9. septembar. Prvo, Sveti Joakim i Ana. Sveti Joakim beše sin Varpafira iz kolena Judina i potomak cara Davida. Ana beše ćerka sveštenika Matana iz kolena Levijeva, kao i prvosveštenik Aaron. Taj Matan imaše 3 kćeri, Mariju, Soviju i Anu. Marija se udade u Vitlejem i rodi Salomiju. Sovija se udade također u Vitlejem i rodi Jelisavetu, majku svetog Jovana Preteče. A Ana se udade u Nazaret za Joakima i u starim danima svojim rodi presvetu bogorodicu Mariju. 50 godina življahu u braku Joakim i Ana i behu besplodni. Življahu bogougodno i tiho i od svih prihoda svojih 1/3 samo upotrebljavahu na sebe, drugu razdavahu siromasima i treću žrtvovahu hramu. A behu imućni dobro. Jednom kad pod starost odošu u Jerusalim da prinesu žrtvu Bogu, ukori ih prvosveštenik Isahar, govoreći Joakimu: nisi dostojan da se iz tvojih ruku primi dar, jer si bezdetan. Tako i drugi koji imahu dece, gurahu Joakima pozadi sebe kao nedostojne. To veoma ožalosti ove dve stare duše, te s velikom tugom vratiše se domu svome. Tada oboje pripadoše na molitvu Bogu da i na njima učini čudo kao nekad na Avramu i Sari i podari im jedno čedo za utehu u starosti. Bog im posla angela svoga koji im objavi rođenje kćeri preblagoslovene, kojom će se blagosloviti svi narodi i na zemlji i kroz koju će doći spasenje svetu. I odmah Ana zače i u 9. mesecu rodi svetu devu Mariju. Sveti Joakim požive na zemlji 80, a Ana 79 godina i predstaviše se Gospodu. Drugo, spomen 3. Vaseljenskog sabora. Ovaj sabor sastade se 431. godine u Efesu za vreme cara Teodosija Mlađeg. Na saboru behu 200 svetih otaca. Sabor ovaj osudi Nestorija, patrijarha Carigradskog, zbog jeretičkog učenja o presvetoj devi Mariji i rođenju Gospoda. Naime, Nestorije ne hte nazivati svetu devu bogorodicom, nego Hristorodicom. Sveti oci, osudivši Nestorijevo učenje, utvrdiše da se sveta deva naziva bogorodicom. Osim toga, potvrdiše odluku prvog i drugog Vaseljenskog sabora, naročito simbol vere Nikejo Carigradski zapovedivši, da niko ne sme od ovoga simbola niti šta oduzimati, niti dodavati. Treće, sveti mučenik Severijan, plemić Sevastijski. U vreme mučenja 40 mučenika u Sevastiji, vidi 9. mart, on obilažaše ove mučenike u tamnici i hrabraše ih i služaše. Po njihovoj slavnoj smrti i on bio uhvaćen, bijen i mučen za Hrista. I najzad obešeno drvo sa jednim teškim kamenom o vratu, a drugim o nozi. Blagodareći Bogu na svemu, on predade duh svoj u vreme cara Likinija 320. godine. Četvrto, sveti Teofan, ispovednik i postnik. Posle bogougodnog života i stradanja za Hrista, mirno skončao 299. godine. Peto, sveti Nikita, ugodnik Božji. Živeo u Carigradu u 12. veku. Svojim životom toliko ugodio Bogu, da su se pred njim crkvena vrata sama otvarala i kandila sama od sebe palila. Tako je silna bila molitva njegova. Po želji nekoga đakona Sozonta, a po molitvi Nikitinoj, javio se iz onoga sveta neki sveštenik s kojim je Sozont bio u zavadi i ostao neizmiren. Javio se najpre jedan red sveštenika u belim, a potom drugi red u crvenim odeždama. Sozont pozna između njih svoga suparnika i s njim se izmiri. To se dogodilo noću u crkvi Vlaherni. Veseli se, nerotkinjo, veseli se, starano. Ti ćeš začet i roditi čedo čudno, izabrano. Kao negda stara Sara, kao majka Sampsonova, kao majka Samuilova, kao majka Jovanova. Slavnija ćeš od svih biti, jer ćeš rodit od bedara divnu devu, jedinstvenu, divnu majku Višnjeg cara. Veseli se, Joakime, oče majke neviđene, koju tvorac želi slavom neviđenom da odene. Zakon gubi svoju silu, kad Bog hoće i gde hoće.
ko će s Bogom da se pravda? Da se pravda s Bogom ko će? Ne po čudi, no po ljubavi, Bog zakone menja svoje. Pred ljubavlju svi zakoni stoje ko da ne postoje. Kad gladuju ljudi, Gospod suhu njivu čini rodnom. Zbog duhovne gladi sveta, nerotkinju čini plodnom. Na spasenje ljudi, Gospod sve najbolje ustrojava. Zato cela crkva svetih kliče njemu slava, slava. Rasuđivanje. Milostinju ne treba davati s gordošću, nego sa smirenjem, smatrajući onoga kome se daje milostinja boljim od sebe. Ne reče li sam Gospod, meni učiniste ono što učiniste malim i siromašnim. Matej 25.40. Teofan ispovednik još kao dečak imaše um prosvećen svetlošću Hristova. Jednom hođaše on ulicom, pa vide dete neodeveno kako se mrzne na polju. On brzo svuče sa sebe odelo i odenu to dete i tako ga utopli i povrati mu život. On pak ode kući nag. Upitaše ga začuđeni roditelji gde mu je odelo. Našto Teofan odgovori, odenuh Hrista. Zato mu se dodade blagodat Hristova, te beše docnije veliki podvižnik, stradalnik za veru i čudotvorac. Ako dakle dajemo milostinju, ma u čije drugo ime, ili u ime svoje, ne možemo izbeći gordosti koja čim se pojavi u srcu, ništi sva učinjena dobra dela. I kad dajemo prosjaku kao prosjaku, a ne kao Hristu, ne možemo izbeći ni gordosti, ni prezrenja. A šta vredi činiti čoveku milostinju, gordeći se sobom i prezirući čoveka? Vrlina nije vrlina ako se pomeša s grehom, kao što mleko nije mleko kad se pomeša sa gasom ili sirćetom. Sozrcanje. Da, sozrcavam mudrost Solomonovu, prvo car tri, i to, prvo. Kako se dve žene prepirahu o jedno dete, svaka govoreći da je njeno. Drugo, kako Solomon naredi da se dete raseče na dvoje i po jedna polovina da svakoj ženi. Treće, kako prava majka vrisnu za detetom i tako se pozna da je dete njeno. Beseda o svjedočanstvu Boga o Bogu. Ako ja svjedočim za sebe, svjedočanstvo moje nije istinito. Jovan 5.31. Ovako govoraše Gospod jednom lažnom i lažljivom rodu. Ove reči rekao je on starešinama jevrejskim, ne kao pouku, nego kao izobličenje. Oni nisu verovali jednome čoveku kad je govorio o sebi, nego su tražili dva svedoka. Nemojte, braćo, ni pomisliti da ono što Gospod Isus o sebi kaže nije istinito, nego da Jevreji to nisu smatrali za istinito. Otuda, po tumačenju naših svetih otaca, reči svjedočanstvo moje nije istinito, treba razumjeti tako da to svjedočanstvo nije bilo istinito u očima Jevreja. A da je svaka reč koju je Gospod Isus o sebi rekao istinita, to je on iskazao na drugom mjestu, rekavši, ako ja svjedočim sam za sebe, istinito je svjedočanstvo moje. Jovan 8.14. Ovdje Gospod uči, tamo izobličav. Ovdje on potvrđuje kako stvar jest, tamo pak kako se stvar činila Jevrejima. Jevreji nisu verovali njegovom svjedočanstvu o njemu, nego su tražili druga svjedočanstva. I on im je naveo tri ogromna svjedočanstva. Prvo, svjedočanstvo svojih sopstvenih dela. Djela koja radim svjedoče za mene, 5.36. Drugo, svjedočanstvo oca svog nebesnog, koji ga je posvjedočio kao svoga sina na Jordanu i na Tavoru. I otac koji me posla sam svjedoči za mene, 5.37. Najzad, treće svjedočanstvo Svetog pisma. Ispitajte pisma i ona svjedoče za mene, 5.39. Kakve bi još svjedočanstvo trebala čovjeku sa iole razuma? Ali u starešina jevrejskih razum je bio pomračen u tolikoj meri da oni nisu mogli vidjeti ništa i razumjeti ništa. Kada je Gospod čovjek u ljubavi učinio sve što je trebalo učiniti da spase i starešine jevrejske, i kad su oni odbili sva svjedočanstva o njemu, a time odbili i svoje spasenje, onda im je on rekao, ako ja svjedočim sam za sebe, istinito je svjedočanstvo moje.
O, braćo moja, ne budimo kamena srca kao one zaslepljene starešine i ne odbijajmo jedino spasenje svoje. Ne tražimo nikakvih drugih svedočanstava, nego verujmo onome što nam sam Gospod Isus kaže o sebi. On je o sebi rekao da je On istina. I mi se tom istinom hranimo i spasavamo. O Gospode Isuse, istino živa, istino večna, ne udalji se od nas, no prosveti nas i spasi nas.